Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Vi pratite još jedno izdanje informativne emisije Neon Info. Moje ime Aldina Ćurtović. Tokom pandemije na Biro za zapošljavanje Kalesija se prijavilo 425 osoba kojima je prestao radni odnos. I službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona kazali su da su krenula i redovna javljanja. Sve osobe koje budu dolazile zbog redovnog javljanja dužne su da poštuju higijensko-epidemiološke mjere zaštite, to jeste da nose zaštitnu masku, dezinfikuju ruke na ulazu u šalter, salu i održavaju distancu među korisnicima. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona trenutno je registrovano 78.672 nezaposlene osobe, što je za 5.000 više u odnosu na kraj marta kada je na evidenciji službe bilo 73.617 nezaposlenih osoba. Na evidenciji Biroa Kalesija u toku trajanja pandemije, odnosno od 16. marta do 26. maja, prijavljeno je 425 nezaposlenih osoba kojima je prestao radni odnos. Ali je početkom maja krenulo sa padom prijava iz radnog odnosa. Prvenstveno se sada odbijaju, odnosno rade objave nezaposlenih osoba zbog zasnivanja radnog odnosa, i to najviše iz djelatnosti kojima je za vrijeme trajanja pandemije bio nemogućen rad, tako da za period od 16.3. do 26.5. sa evidencije Biroa Kalesija imamo odjavljene 184 osobe. Zbog proglašenja stanja prirodne i druge nesreće, a zbog opasnosti od širenja zaraze bolesti uzrokovane koronavirusom, sva redovna javljanja koja su prema naredbi kriznog štaba Ministarstva zdravlja TK od 12. marta 2020. godine prolongirana, počinju da teku u novim rokovima od 26. maja i 15. juna 2020. godine. Do 26. maja služba za zapošljavanje u svim svojim općinskim birojima je krenula sa radom, sa redovnim javljanjima, prvenstveno za osobe koji su korisnici novčane naknade, kako osobe koje su koristile pravo na novčanu naknadu prije početka pandemije, tako i one osobe koje su se prijavile iz radnog odnosa za vrijeme trajanja pandemije. Za korisnike zdravstvenog osiguranja koji se javljaju svakih 45 dana, rok za javljanje počinje od 15. juna 2020. godine i za osobe koje ne ostvaruju pravo po osnovu nezaposlenosti, a javljaju se svakih 120 dana, rok za prijavu počinje od 15. juna 2020. godine. Crveni križ općine Kalesija u saradnji sa Poliklinikom za transfuziologiju UKC-a Tuzla organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi, koja će se održati 28. maja 2020. godine od 9:30 do 11:30 u prostorijama policijske stanice Kalesija. Crveni križ općine Kalesija poziva stanovništvo općine Kalesija da se odazovu akciji Darovana krv, spašen život. Jučer, zadnji dan Bajrama, kalesijski književnici Mehmed Đedović, Hasan Paloš i Fahrudin Sinanović posjetili su mladu književnicu Eminu Mujanović. Uz baklavu, sok i kahvu razgovaralo se i o književnom radu Emine Mujanović. Mlada književnica govorila i o svojim promocijama. Sa posebnom radošću je govorila o gostovanju u Danskoj i, kako kaže, vrlo je zahvalna našim ljudima u Danskoj koji su joj pružili nezaboravno gostoprimstvo. Fahrudin Sinanović, direktor BKC Alija Izetbegović Kalese, istakao spremnost da se u Kalesi, čim se za to ukaže mogućnost, organizuje promocija Eminine knjige. Emini su uručene iz skromnih hedija od BKC-a Nedžada Paloša i Mehmeda Đedovića. U protekla 24 sata na COVID-19 testirano je 240 osoba, od kojih su na virus korona pozitivne 4 osobe. Svi pozitivni slučajevi vezani su za let koji je stigao iz Saudijske Arabije.
Radi se o jednoj starijoj osobi muškog spola, jednoj ženskoj osobi srednje životne dobi, dva muška djeteta. Do sada je u Tuzlanskom kantonu testiran 8455 uzoraka, od kojih je 98 pozitivno. Trenutno aktivni slučajeva u Tuzlanskom kantonu je 13. Na današnji dan prije 28 godina od agresorske granate život je izgubilo 26, a teško povrijeđeno 108 građana Sarajeva u redu za hljeb u tadašnjoj ulici Vase Miskina, današnjoj ulici Ferhadija. S Borja su tog jutra ispaljene 3 granate. Sarajlije su tog jutra poranile da stanu u red za hljeb, kojeg je ratnih dana sve teže bilo nabaviti. Bilo je to prvo masovno stradanje građana u opkoljenom Sarajevu u periodu agresije od 1992. do 1995. godine. Prema svjedočenju preživjelih, to majsko jutro osvanilo je sunčano. Mnogi građani su izašli u šetnju i niko nije slutio šta će se dogoditi i da će se dogoditi jedan od najvećih agresorskih zločina za vrijeme četverogodišnje opsade grada. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine razmatraće na sjednici koja je zakazana za sutra, 28. maja, zahtjev predstavničkog doma za razmatranje dopune zakona o porezu na dodatnu vrijednost PDV po hitnom postupku. Kako je predlagač naveo, dopuna zakona tiče se pomjeranja roka za podnošenje prijave za uplatu PDV-a u cilju ublažavanja efekata ekonomske krize i drugih poremećaja u ekonomiji Bosne i Hercegovine, i to donošenjem privremene odluke o pomjeranju roka za podnošenje prijava za plaćanje PDV-a do posljednjeg radnog dana u mjesecu na period koji ne može biti duži od 90 dana. Izmjena predviđa i da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine može produžiti rok na dodatnih 90 dana. Uz više od 31.000 slučajeva koronavirusa, Mumbai je grad u kojem je petina zaraženih od ukupnog broja u Indiji. Mjere zabrane ostaju na snazi, posljedice pandemije osjećaju se u svemu, a zdravstvo je na rubu propasti, kako izvještava BBC. Prema vladinom izvještaju, Mumbai ima 70 javnih bolnica sa 20.700 kreveta i 1.500 privatnih ustanova sa 20.000 kreveta. Grad ima otprilike jedan krevet na 3.000 ljudi, što je znatno ispod preporuke Svjetske zdravstvene organizacije. Stanovništvo Mumbaja brzo se povećalo, ali zdravstvo nije držalo korak sa porastom broja stanovnika. Naročito sada u vrijeme pandemije na ljekarima je veliki teret. Ekonomija u Mumbaju je pretrpjela gubitke koji se broje u milijardama dolara. A sa porastom broja zaraženih od koronavirusa čini se da tome nema kraja. Kalesijski biseri u svijetu. Nogometno čudo Edmir Zulić. Prije nekoliko dana napunio je 17 godina, zbog nogometnog potencijala dobija komplimente struke, medija, skauta. Prozvali su ga nogometnim čudom od djeteta. Edmir Zulić rođen je 21. maja 2003. godine u Appenzellu u Švicarskoj. Edmirovo porijeklo je iz Gornjih Petrovica kod Kalesiji. Kalesijske korijene vuče i Miralem Pjanić iz Zvijezda Juventusa, po svemu sudeći i novi saigrač Mesija. Ako se bude razvijao kako predviđa struka, Zulić bi već ovog ljeta mogao debitirati za seniorski tim SC Brul. Edmir igra na poziciji napadača, ponekad desno krilo ili veznog igrača. U prošloj sezoni u 10 utakmica u generacijama od 17 do 19 godina dao je 30 golova, što nije prošlo nezapaženo u tamošnjim medijima. Prosjek 3 gola po utakmici najbolje potvrđuje epitet čudo od djeteta. Sutra se u Bosni i Hercegovini prije podne očekuje umjereno do pretežno oblačno, a poslije podne pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana lokalni pljuskovi su mogući u dijelovima centralne i istočne Bosne. Krajem dana i tokom noći u većem dijelu Bosne sa kišom i pljuskovima. Vjetar u Bosni slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, a u Hercegovini umjerena bura. Jutarnja temperatura od 5 do 11, na jugu od 10 do 15, a dnevna od 15 do 21, na jugu do 25 stepeni Celzijusa. Za više informacija svakako nas pratite i sutra u 18.45.
minuta u dnevnoj informativnoj emisiji Neon Info. Isto tako pratite naš portal www.ntv.ba. Želim vam ugodan ostatak noći. Doviđenja i do gledanja.